Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Najmanje 20 ljudi je danas poginulo, a 34 ranjeno u samoubilačkom bombaškom napadu na pijaci u Musajibu, južno od Bagdada, saopštili su bolnički i bezbedonosni izvori. Kako se navodi, bombaš samoubica se razneo na pijaci, aktivirajući pojas sa eksplozivom. Povodom pretnji koje je takozvana Islamska država uputila balkanskim narodima, ministar odbrane Zoran Đorđević izjavio je da je situacija u Srbiji pod kontrolom i da građani mogu da budu mirni i sigurni. Đorđević je rekao da Srbija ima snage i mogućnosti da se odbrani od svih izazova. Jedna kazahstanska petrohemijska kompanija zainteresovana je za petrohemiju, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Astani, te istakao da postoji mogućnost saradnje u namenskoj industriji. Vučić u Kazahstanu boravi kao specijalni gost predsednika Nursultana Nazarbajeva na otvaranju izložbe Expo 2017, a ranije danas obišao je kompanije namenske industrije i razgovarao sa premijerom Bakicanom Sangitajevim o saradnju u oblasti ekonomije, vojne industrije i tehnologije. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas u oproštajnu posetu ambasadorku Francuske Christine Moreau, koja završava svoj mandat u Srbiji. Mirović se zahvalio Moreau na saradnji i ličnom doprinosu unapređenja odnosa između Srbije i Vojvodine i Francuske, kako u privrednom segmentu, kroz povećan broj francuskih kompanija koje postoju u našoj državi i pokrajini, tako i na polju kulture i obrazovanja. U razgovoru je ocenjeno i da na temaju dosadašnje uspešne saradnje postoji prostor za intenziviranje povezivanja AP Vojvodine i regiona u Francuskoj. Moreau je posebno istakla podršku pokrajinske vlade dvojezičnoj nastavi na francuskom i srpskom, koja se odvija u nekoliko srednjih i osnovnih škola i izrazila očekivanje da će se saradnja na tom polju nastaviti. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici u Rumi rasvetili su ukupno 16 teških krađa, od kojih je 15 u poštama na području Srema, Lajkovca, Šapca, Obrenovca i Novog Sada. Policija je uhapsila MŠ 28 godina, koji se tereti da izvrši ova krivična dela. Sumnja se da je MŠ od februara ove godine provaljivao u poštanske objekte i odnosio novac. Ukupna materijalna šteta pričinjena javnom preduzeću Pošta Srbije procenjuje se na oko 2 miliona dinara. Policija je prošle noći zatekla MŠ i BM 26 godina prilikom provale u seosku poštu na području Rume. BM se tereti da je pomogao MŠ u izvršenju ove dve provale. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanju u osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Zbog preusmeravanja kompletnog saobraćaja iz Starih Banovaca preko Stare Pazove usled zatvaranja lokalnog puta Nova Pazova-Stari Banovci, tokom radova na novoj petlji kod Nove Pazove, frekvencija saobraćaja kroz mesto biće znatno pojačana, zbog čega se na vozača apeluje na dodatni oprez, pogotovo u zonama škola. Ispred svih škola na teritoriji Staropazovačke opštine postavljena je neophodna signalizacija, a nadležni najavljuju da će nakon izrade plana detaljne regulacije svih naseljenih mesta u opštini, zone škola biti znatno bolje obeležene. Strategijom za bezbednost saobraćaja planirano je da do 2020. godine u Staropazovačkoj opštini ne bude nastradale deca u saobraćaju. Od 1997. godine do 2016. na putevima i ulicama Staropazovačke opštine poginulo je 5 dece, a 350 je povređeno. U svojoj 27. godini Darko Jurković iz Golubinaca doživeo je tešku saobraćajnu nezgodu u kojoj mu je oštećena kičma, što je prouzrokovalo oštećenje nogu. Koliko sudbina može da bude okrutna, najbolje zna ovaj 42-godišnji optimista koji već deceniju i po pokušava ponovo da stane na svoje noge. 11 godina nakon saobraćajne nezgode, Darko Jurković iz Golubinaca uz pomoć brojnih organizacija i opštine Stara Pazova 2013. godine uspeva da prikupi potreban novac za prvu transplantaciju matičnim ćelijama u Beču. Nekoliko meseci uoči transplantacije u kliničkom centru Srbije Darku je urađena rutinska operacija u kojoj mu je izvađen vratni fiksator ugrađen odmah nakon nezgode. Tada ni ne sluti da će mu ovaj poduhvat zakomplikovati transplantaciju matičnim ćelijama na koju je toliko čekao. Zbog neplanirane operacije, odnosno vađenja gaze, koja je u Darkovom predelu vrata stajala 6 meseci, prva transplantacija matičnim ćelijama gotovo da nije imala nikakav efekat, kaže Darko, ne gubeći nadu da će 4 godine nakon ovog neuspelog pokušaja ponovo otići u Beč. Pre par meseci pokrenuta je akcija prikupljanja neophodnih sredstava, ali je Darko ubrzo stopirao istu i sve akcije preusmerio na 5-godišnjeg Stojana Radeku. Pored toga što je i u teškoj životnoj situaciji i zdravstvenom stanju pokazao kakav je čovek, Darko zaustavljen u koraku ima samo jedan san, da hode zajedno pokraj svog 15-godišnjeg sina Petra. Za transplantaciju matičnim ćelijama u Beču potrebno je 9.500 evra, a na Darkovom računu trenutno ima oko 650 evra. Kada ovaj novac bude imao u džepu, Darko će u roku od 14 dana moći da otputuje u Beč.
A završnom priredbom sinoć u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi devet grupa preškolaca iz preškolske ustanove Poletarac prikazalo je jedan deo kompletnog vaspitno-obrazovnog rada na zadovoljstvo samih mališana, njihovih roditelja i vaspitača. U programu su se nizale dobro uigrane, lepo ospešene pesme i igre od mjuzikla Alisa u zemlji čuda, preko malih rokera, morskih sirena do narodnih igara sve sa maštovitim i raznovrsnim kostimima. Zadovoljstvo programom nisu krili ni vaspitači, srećni što su izveli još jednu generaciju budućih prvaka, ali i roditelji koji znaju da se ovom prirodom završava jedan deo detinjstva njihovog deteta, koje će od 1. septembra sesti u školske klupe i time započeti drugi deo perioda odrastanja i obrazovanja. U nastavku i vremenska prognoza, sutra pretežno sunčano i malo toplije, temperatura od 23 do 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!